Nakon duže bolesti, jučer je na Hiretu u 64. godini preselio Živiničanin Suad Suljanović, zvani Kotač. Svoj sukob sa životom Suad je svojevremeno pretočio u stihove. Iza njega je ostalo nekoliko zbirki pjesama. Jedan naš sugrađanin u povodu Suadovog preseljenja na Hiret između ostalog napisao je: "I danas kad pročitam neke od njegovih pjesama, smatram da ima ono nešto." Dženaza će se obaviti sutra, 17. decembra. Dženaza polazi ispred džamije Islamskog centra Živinice, a ukop će se obaviti na gradskom mezarju. Tevhid će se proučiti prije dženaze namaza u džamiji u 11 sati i 15 minuta.